Košarkaši Napretka iz Aleksinca pobedili su ekipu Novog Pazara na svom terenu i tako zabeležili 8. pobedu ove sezone. Ostali rezultati kola i stanje na tabeli u izveštaju Dušana Stevanovića. U teškoj i neizvesnoj utakmici prve košarkaške lige, Napredak iz Aleksinca uspeo je da savlada favorizovanu ekipu Novog Pazara na svom terenu sa 84-88, poluvreme 38-37 i tako postigne 8. pobedu u 22. kolu. Ova pobeda je vrlo značajna u borbi za opstanak u ligi. Najefikasniji u redovima Aleksinčana bio je Amerikanac Deandre sa 17 koševa, Nikola Ćirković je postigao 12, dok su po 11 koševa dali Nikola Raičević, Amerikanac Carter i Lazar Stanković. U narednom kolu Aleksinčani će gostovati prvoplasirano ekipi Mladost iz Zemuna. Ekipa Pirota je u vanrednom i redovnom kolu doživela 2 poraza. Najpre na svom terenu izgubila od Zlatibora iz Čajetine sa 76-88, poluvreme 38-37, da bi samo 3 dana kasnije izgubila i u Kragujevcu od Radničkog sa 94-82, poluvreme 40-41. U sledećem susretu Piroćanci će ugostiti ekipu Tamiša. Ostali rezultati: Kolubara iz Lazarevca Dunavih Starih Banovaca 77-59, Tamiš iz Pančeva Metalac iz Valjeva 95-85, Vršac Sloboda Užice 97-85, Zlatibor iz Čajetine Vojvodine iz Novog Sada 82-85. Za televiziju Laser Dušan Stevanović.